pozdrav na numera, braćo Lekić, da vidimo ovu udarnu borbu u prvom dijelu današnje Koride. Kinija i Neđo, Njivo Kukan, Putalj ređe, Delića iz ključa. Kinija, mlađi, mlađi, drugi. Ma on je fijet. Ma velkom, bode udar. On ide u gej. Uvijek. Skim su gej. Pa onim što si imao Cvijana sa Vlasinja, imaju dobrog vola. Možda i... Veliki ulog za ovu borbu! Vraća! Neđo, ima li neđe gdje? Zvarno, neđe i neđe. Posle ove borbe da vas obavije s tim, dođite po šator i lijevo i desno. Pauza je jedan sat vremena. Šat po šatorom da li vas zabavlja braća Lekić. Imaju bogat repertuar svojih pjesama i za penzionera i milionera. Idu ređo i neđo. Samo jasko kad je ređo da ide bifu. Kinija, čujemo se Kinija. Pa Kinija, pobrijedio si isto Jupun. Evo i Kinije. Ne boj se Kinija, nisi favorit, ni to nisi rekao, nije rekao ni Delić da je favorit. Rekao je meni u privatnom razgovoru, Livada će pokazati Bileko ko je jači, ko je bolji. Evo ređe Delića, pogledaj ga. Ređo, podigni ruku, slobodno, nek te narod vidi Ređo. Ređo Delić je nastavlja slobodno svojih predjedova. Radio je svijetno, svojutro je radio, kaže, bravo Zlaticu. Ide Ređo, ide Ređo! Posebno radi. Bakom, kaj je držao bakove? Tresu u gaće, oću u to... Ove Slovena sjeća... Tresu u gaće, oću u napad. Vazdam tresa. I u tresa, vazdam. Šta kaže Sića, nije nivo, možda je laž. On meni kaže što se može voli druga žena i prvo unuče, to je neopisivo. Evo ovdje je kuda već igra, zadi ga. Vidiš, vidiš tuda. Evo tuda ovo. Šta ima? Evo tamo ođe. Kada smo kod unuka, da vas obavijestim ovako, poštovani prijatelji, imam unuka Nikolu, najbolji fizičar i matematičar na Balkanu, a drugo mjesto osvojio je u Evropi 24. aprila u Estoniji. Iduće godine moj Nikola unuk ide u Japanu, Tokio na svjetsko takmičenje, ponosa Republike Srpske. Moj unuk Nikola ponosi se sa svojim unukom, fizičar i matematičar, najbolji na Balkanu, drugi u Evropi. Ona ekipa da je bila rađa. Iće ovo dobra borba. Brate, čovjek je da iskrenio se toliko nagonio. Dobro će ovo borba biti. Jedno i da ovdje izgleda strefilo nešto, ima ga i on diši ko... Neđo! Neđo! Hoće li vlasnici lagano nemesti nekome na borbu, jeste se poljubili Kinija i ti Deliću? Pa ne može. Neđo! 7, 8, da. Nemojte ni dva put i tri put, nego se poljubite u čelo. Eno i tako, nagradite poštovani prijatelji ovom aplauzom. Nagradite ovom sportiste, pravi ljudi, tako i treba. Od svađe i mrže nema ništa, budu i ne može da pomoći ništa. Gledo, aha. A i u crnom su nam prvom koji je imao sa drvom. Ne, moj pričao vlasnic, budu ne mogu sa njim zvalko. Ne, moj sprno gavno pričao vlasnic, smo ga... Jesse, jedan me. Manja čovjek, godine pada 27. 28. augusta. Možete se prijavljivati vlasnici bikova. Možete prijavljivati svoje bikove u srednjoj i teškoj kategoriji za kočićev zbor. Udate kutiju, moj. Narijete, jedno znači, išto po 200 mora. Šeće,
Ona ljudi za 150 minuta se gledaju. A ja mi Jesse. Koče će zbor ove godine u drugom izdanju. Jesse, Andrija, čestitam. Ima tamo novina, ali sve u superlativu. Tako kaže Dušan Sabanović i njegovi pomagači. Ide, ide. Slušaj, ja počeo. Ja da sam znao da je rapa čovjek, da maši da je rapa. Nisi će ništa. Nisi će ništa. Pa i ja sam pojio govor što smo za Jona Željnika dao, ali... Ti si od očka nešto jedan? Ba da. Turbovi se negdje izgubio i Sarić je samo rekao Milenko da javi 30. jula, subota, Korida u Sarići, 22 borbe. Korida je poštao negdje oko 50 maraka, evo borbe! Kukan je Kinije i Neđe, Putalj je Neđe, Delića iz ključa. Ovo je zadnja uvijek. Enovi se tamo ponovo rukuju. Ali njegovi bikovi vode nemilosrnu borbu. Ima i Putalj i Kukan svojih simpatizera, svojih fanova, ali borba na pravom mjestu. Tumanov arena, 19. juni, godina 22. Dimini studio Kigo, sve bilježi, sve snima. Ima tu još kamermana, fotoreportera. Kinija Korida je tu, Reća, Reću. Koji snimaju, prate, prenose ovu sliku širom Evrope, kao i Čevan Bašić. Odri Kinija je neko! Odri Kinija! Odri Kinija! Put! Dobre borbe danas u ovom prvom dijelu nadmetanja. Podade i Neđe! Nisu dobre, predobre borbe, pijen borbi i sve ekstra. On je bliz. On je onaj... Ima puta i Neđe, Delića, dosta farova, dosta navijača i druga strana. Neđe, Kinija također. Imaju svoje farove. Evo ime Rokija od gospodina Sjeće Hrištovića, 500 eura. Može li malo pauza, gospodo, i ostalo na stelo?
Ovo je Korida kod Neđe i Dade, dobar u arena, Bjelajci! Veliki je uloga, velika je borba! Dobra je borba! Oba dobra! Kako sad je važa ovo? Sam jedin? Da, jedin sad važa. Niče ne traži. Biće još dobri borbi poput ove. Biće ovako i 31. jula kod Umana na ovom istom mjestu. Nije, nije bol. Šestnesti juli, Ravići. A 16. jula Korida podno piramida visoko kod braće Blažević. Sastavili Blaževići 22 borbe, pročitat ću nešto kasnije i prve. Zada tamo ide i Lepo Karla Mandurića. Ima soli Ređo, ima li Ređe? Ide, ide, Ređo! Bez obzira na sve, dobro vam je borba! Između tvojeg Putalja i Kukana, ti nije Neđe! Za ovaj narod ovdje koji je danas došao, šta je prava borba? Ovo je ovo, samo daje vrat. Dobra borba. Oba dobra. Oba dobra. Sve dobri. Kako neće i teški. Dado i Neđo radili s ovom Koridu puna dva mjeseca. I sastavili prave borbe. Neđo i Dado, čestitamo. Zarađa se svojim minuta. Zarađa se svojim minuta. Ajmo malo očistiti arenu, nemate potrebe biti u istoriji. Ja sam došao iskušao da pišete. Dado, Neđo, redari! Ajde, evo, idite po lozi, evo! Oba dobra! Zatim, uče, ja sledim. Putalj, Neđo, R.Delić, Kukan, Kinija, Milekić. Ne dođe ona moja sudinca da dođe u arenu da narod vidi buduća sudinca u arenama. Minča jedna dama, prava dama. Ovo je što? Uživitanji kusi. Eran je voda tlikva, kamo li se gura? A, ne znam koliko je. 10 minuta. 10 minuta. Dolazi, dolazi naroda. Znate li da iz Kakija danas ima 57 navijača koji su došli podržati Dadu i Neđu? Na čelu sa braćom Kadrić, Jukom, Emom i Neđom. Turistička agencija Mega Trans. Dobra mi, dobra borba. Ovo bi reći zbog. Ovdje je sve moguće, ovdje nema. Ovo će sad sprema odlučiti. Da. Gdje je Čigoja ovdje? Čigoja, ne vidimo se Čigoja. Gdje si? DVD studio Čigoja, danas je generalni pokrovitelj i snimatelj ove Koride, ove reportaže ovdje u Bjelajcu. Uvijete mi naš. Dobra, teška
teška i srpljujuća ova borba, teška je borba. Ljudi moji, teško je izdržati ovo sve, ali pameti će ovdje popustiti. Ja imam običaj da kažem, kada bi pameti popuštali u svijetu, onda bi budale vladale svijetom. A je, te razlika velika istava. Kad ti malo Milenko ušutio, ovo bi bilo puno bolje gledati. Bi bilo dobro. A. Malo samo kad bi... Može li još malo plaza? Kakvi se ovo zahvati? Gotovo, gotovo, nema šta, ma gotovo! Ajdemo! Ide, da vidimo ko ide! Ima li druge runde, da vidimo ili Neđo pobjedio! Karlo Mandrić se javi ovdje do mene, ili neko iz jednog. Gotovo ljudi, stavljaj! Karlo Mandrić! Domaćinu lijepo treba kostati. Ne, on treba stavljaj, gotovo! Ne, ma šta bi da Dino, već je gotovo!